Porodični mir Softića oko 22 sata prekinula je jaka eksplozija. To je bilo tako jako da su ćerkice počele da plaču. Ćerke su počele da plaču. Ja sam ih smirio jer sam ja u tom trenutku bio ubeđen da nije u mom dvorištu, da je negdje vani. Onda sam u mraku počeo da tražim po svom dvorištu i primijetio da je mi auto čitav isprskan sa zemljom. I tad sam primijetio taj krater pored auta. Kako automobil koji je bio udaljen 70 cm od kratera nije oštećen, policija je posumnjala da se radi o šok bombi koja je trebalo da zaplaši novinara vijesti. Ipak, istragom je utvrđeno da je riječ o trotilu sa sporogorećim štapinom razorne moći. Sasvim je sigurno da je neko ušao na glavnu kapiju i da je nosio taj trotil sa sporogorećim štapinom. Vjerovatno ga je upalio s namjerom da ga podmetne pod auto. Šta se desilo u tom trenutku, da li su zalajali psi kojih ima u dvorištu, pa je neko u brzini ispustio taj trotil pored auta. Softić pretpostavlja da su razlog za napad na njega tekstovi koje je godinama piše o korupciji i organizovanom kriminalu. Napad na novinara vijesti osudile su njegove kolege. Ja mislim da sve ovo samo produbljuje sumnju da u Crnoj Gori, da Crna Gora nije država njenih građana, nego da je Crna Gora prije svega država kriminalaca i siledžija koji imaju svoje zaštitnike u bezbjedonosnom aparatu i u pravosuđu, i to veoma visoko rangirano. I iz redakcije nedeljnika Monitor osudili su napad na Softića i zahtijevaju da nadležne državne institucije obezbijede punu sigurnost njihovom novinaru. Ministar unutrašnjih poslova Raško Konjević nazvao je sinoć Tufika Softića nakon napada. Kako nam je saopšteno iz njegovog kabineta, za ministra su bezbjednost novinara i medijske slobode izuzetno važni, a njihovo ostvarivanje mora biti prioritet u radu svih državnih organa.